ponosan sam što smo dokazali još jednom da je opština Šid dobra opština i ima dobru poslovnu politiku prema svim privrednicima. Novoformirana firma CVP sa sedištem u Šidu je danas donator asfalta, odnosno presvlačenja dela kolovozne konstrukcije i puta u naselju Jelice Stanilupović Šilja. CVB je firma koja se bavi putnom infrastrukturom i ono što jeste vrlo važno, da samim dolaskom na teritoriju naše opštine pokazuju da će ovdje biti, ostati i poslovati i doniraju asfalt negdje u površini od preko 800 m2.